tim koji je iza mene su kandidati za vijeće, kompetentni ljudi koji će sigurno znati zastupati ovu opštinu i narod u vijeću i boriti se za njegove interese. Ja vjerujem da će odluke koje oni budu donositi, koji budu donosili, sigurno biti u interesu svakog građana ove opštine, neovisno o kojoj političkoj stranci oni pripadali, a ne kao što to se sada čini u ovom trenutnom sastavu opštinskog vijeća, da praktično imamo da se dobrim dijelom ove male stranke i Stranka demokratske akcije ignorišu praktično u radu opštinskog vijeća, što smo svjedoci unazad nekoliko dana kada smo tražili da se organizuje ovdje vanredna sjednica i da se na određen način načelnik položi račun izvještaja vezano za sadašnje aktivnosti. Znači, mi jednostavno se borimo svim institucionalnim metodama da vladamo pravedno i pošteno. Hvala. Na samom početku prvo smo utvrdili platformu po kojoj prvo moramo napraviti jedinstvo u SDA onako kako to dolikuje ovoj velikoj stranci. Ali ne samo jedinstvo u stranci demokratske akcije, nego da pozovemo sve one građane koji istinski žele promjene. A vjerujte, takvi je najviše u ovom, na ovoj opštini i ovom gradu ovdje gdje smo danas. Svijest građana je sazrela neslučajno 12 godina vladavine SDP-a. Moj motiv povratka i borbe da promijenimo vlast ovdje u Gračanici je prije svega zaostajanje ove opštine u odnosu na naše susjedne opštine i u odnosu na sve one opštine praktično koje u kantonu funkcionišu. Zato ima niz podataka. To je jedan motiv. Drugi motiv je što je naše sadašnje rukovodstvo, na čelu sa gospodinom Tićem, rukovodstvo koje imam puno povjerenje i koje će, ako Bog da, državu Bosnu i Hercegovinu, bez straha da strahujemo za državu Bosnu i Hercegovinu, kao što smo to učinili ovih dana kada se dešavaju ove stvari, voditi u budućnosti i sigurno izvesti na pravi put. Gračanica je do 2000. godine prednjačila, znači po korištenju kreditnih linija, svih povoljnih kreditnih linija, praktično 90% raznih projekata i programa je vukla Gračanica, pa su nas ovako malo i kritikovali, otkud mi to, kako mi to i na takav način. Znači, gračanički poduzetnici itekako su znali da se približi svim onim pozitivnim stvarima i trendovima i znali su da dovuku novac ovdje u Gračanicu. I zato smo mi imali taj sinonim od posla čašija, jer smo razvoj tih od 95. do 2000. godine itekako znali voditi i znali upravljati sa njim. Šta se desilo? Neaktivnost i nesposobnost čelnog čovjeka opštine da okupi jak tim okolo sebe je glavni uzrok što je Gračanica ovih zadnjih 12 godina zaostajala. Znači, jednostavno, da bi jedna opština se izrađivala, osim čelnog čovjeka, on mora uz sebe imati kompetentan tim stručnih ljudi. Znači, ljudi koji su kombinacija mladosti i iskustva. Ovdje to nije bio slučaj. Jednostavno, načelnik nije imao dovoljno sposobnosti da ono što mi ja posebno prigovaram je 50 miliona koji je ispustio za ovih 12 godina i koji nije donio na opštinu. Na što mislim tu? Jednostavno, sve se svelo na to da se troši budžet i budžetska sredstva koja su se ovdje vraćala. Naprotiv, susjedne opštine poput Srebrenika, Gradarca, Lukavca su koristili grantove, koristili su sve fondove, kako to ja kažem, od istoka do zapada, od Visokog Saudijskog komiteta do IPA fondova. Načelnik u Tešnju kaže, 7 projekata podnesem da bi jedan dobio.
Od tog jednog od 2-3 miliona koliko dobijem riješim neku ključnu stvar, a onda mi od budžeta ostane u pare da rešavam one lokalne male probleme po mjesnim zajednicama. U Srebreniku 10 ljudi radi uz načelnika. 10 ljudi je dovelo i sistemski rješavalo razna pitanja koja se tiču građana. Šta je sistem? Sistem je ono što treba i opštini i državi i svakoj instanci vlasti. Bez sistema mi rešavamo 100 po 100 metara puta, rešavamo bušotinu po bušotinu, damo para koliko je nedovoljno da se završi itd. Jedan sistem ozbiljan podrazumijeva da se radi od početka, planirano i da se stvar dovede do kraja. Ja ću samo reći primjer u vodosnabdijevanju. Pola opštine Gračanica je trenutno žedno. Pola ima vodu. Zašto? Zato što gradsko preduzeće upravlja samo u praktičnosti sa 3 mjesne zajednice. Ostali su prepušteni sami sebi. Da znate da će u budućnosti što se tiče vodosnabdijevanja, ako mi pobjedimo, postepeno, godinu za godinom, jednu po jednu mjesnu zajednicu ćemo uvoditi u sistem i riješiti do kraja pitanje. Jednim, prije svega, znači, istražit ćemo dubinski da dođemo do pravih izvora vode, ali napravit ćemo i takav sistem da uvijek znamo i u svakom trenutku da ćemo imati dovoljne količine vode i da neće se dešavati situacija kao što je to danas. U Srebreniku su to riješili na sljedeći način. Oni su napravili jedno preduzeće i rješavaju. Napravili su kolektor. Naš kolektor završava kod bolnice. Napravili su prečistač od 5-6 miliona koji kubanska vlada dala grant sredstva i povrat beskamatni kredit. Naš načelnik rješava probleme komercijalnim kreditima. Daje kamatu od 5,5%. Znači, jednostavno, ne može se komercijalnim kreditima rješavati probleme, valja ih rješavati na vrijeme. Normalno, kad se to rješava mjesec dana ili dva mjeseca pred izbore, onda daj Bože pada odakle može da se digne i da se završi stvar, da bi se ponovo narodu bacala prašina u oči i da bi se išlo dalje. Znači, ja želim iskupiti oko sebe sposoban tim mladih, iskusnih ljudi, da te novce koji su u Visokom seodijskom komitetu i u IPA fondovima i u drugim fondacijama, pa čak i veći angažman u direkciji, u direkcijama, u fondovima koji su u kantonu, u federaciji i tako dalje, doveše ovu opštinu daleko bolji položaj. Znači, jednostavno, moramo ustati na noge, moramo se mobilizirati, moramo planirati i napraviti, ništa se preko noći neće desiti. Ali sigurno jednim sistematskim radom i uvođenjem sistema doći ćemo do toga da ćemo u svakom trenutku znati dokle smo došli i koliko zaista mi vladamo situacijom i koliko smo zaista sluge naroda kako svi ovdje trebamo biti ovi koji stoje i oni koji će obnašati izvršnu vlast. Naši prioriteti, na prvom mjestu zapošljavanje. Znači, to je prvi glavni problem. Nema instancije vlasti koja nije za ovo zadužena. I opština, i kanton, i federacija, i država. Svi moramo raditi na tom problemu. Svi. Ja želim ovdje u Gračanicu da dovedem strane investitore. Nijedan nije došao do 2012. godine. Nijedan. Evo ga da sam malo prije predsjednik govorio. Koliko je firmi u industrijskoj zoni koje su gdje su došle strane firme koje su se na određen način već implementirale i radi tako da oko 30 miliona je samo investirano u industrijskoj zoni. Nije to htio predsjednik da kada je to istina. Zapamte, Stranka demokratske akcije na čelu sa mnom će raditi na tome da dovedemo tu strane investitore, da ovi domaći koji imaju svoje razvojne programe također omogućimo bolje uslove i da zaista pođemo zapošljavati narod onako kako slijedi, jer 9000 nezaposlenih je na biru opštine Gračanice. To je najveći problem ove opštine. Najveći problem jedne porodice je kad u njoj niko ne radi. Nema ni udaje, nema ni želitbe, nema ni poroda, nema nastavka, nema budućnosti. Zato u ovoj opštini valja napraviti ambijent. Ambijent za privređivanje. Ne može se ambijent praviti za privređivanje, načelnik je proveo kao šef urbanizma najveći dio svog radnog vijeka, nije uredio službu koja se zove urbanizam, nego za svaku dozvolu u industrijskoj zoni treba biti desetinama odlaziti i tražiti.